Lista nezaposlenih i ekonomski neaktivnih porodilja u našoj zemlji posljednjih godina sve je duža. Posle porodiljskog dobijaju otkaze. Gazdama je skupo da plaćaju česte izostanke. Prema posljednjim podacima nezaposlenih i ekonomski neaktivnih porodilja u Srbiji iz 2020. godine je bilo čak 23.200. Samo godinu dana ranije spisak je bio duži za 1.100 imena, a 2018. broj je 20.100. Tatjana Macura iz Udruženja Mame su zakon kaže da je broj nezaposlenih i ekonomski neaktivnih porodilja prilično veliki i da je potrebno hitno otvoriti dijalog o predlozima koji se svode na smanjenje jaza između poslodavaca i zaposlene, odnosno značajno veće ulaganje države u mere podrške zapošljavanju žena koje se vraćaju na tržište rada nakon porođaja. Krajnje je vreme da se pomogne mamama koje su u firmama smatraju nepoželjnim radnicama, ističe ona. Imamo dva predloga. Prvi je smanjenje nameta na zarade zaposlenih majki koji imaju decu do 8 godina, a druga podizanje svesti o ravnopravnom učešću partnera u vođenju domaćinstva. Pored toga, neophodno je da predškolsko obrazovanje bude dostupno svima, da svako dete ima garantovano mesto u vrtiću, da boravak u celosti bude plaćen iz budžeta, kao i da se povećaju kapaciteti dnevnih boravaka u osnovnim školama. Većinu u našem privatnom sektoru čine mikro, mala i srednja preduzeća i preduzetničke radnje koje koriste sve resurse pa i ljudske i imaju opravdan strah ko će u slučaju izostanka preuzeti obaveze zaposlene koje je potrebno odsustvo jer nemaju priliku da zaposle više radnika. Zato je potrebno da se značajno smanje nameti na zarade majki koje imaju decu do 8 godina kako bi poslodavac mogao da zaposli više ljudi. Posljedica takve potencijalne odluke države biće smanjenje nezaposlenosti, ali i povećana potrošnja kojom će se opravdati ulaganja države, ističe Macura. U Institutu za razvoj inovacije kroz projekat I mame imaju pravo pokušavaju da ukažu na položaj žena na tržištu rada i odgovore na pitanje kako odnos poslodavca prema njima utiče na njihovu odluku o rađanju. Nenad Jeftović iz instituta smatra da je položaj mama izuzetno nepovoljan, da rađanjem postaju tržišno neaktivne i zbog toga ili gube posao ili su na nižim radnim mestima sa manjom platom. Cilj nam je da posle istraživanja kreiramo ekonomsku meru koju će učiniti da mame, bez obzira da li su zaposlene, nezaposlene ili preduzetnice, budu atraktivnije za poslodavce. Planiramo uvođenje poreskih subvencija kako bi se sačuvala radna mesta, a žene ohrabrile za majčinstvo. Za takvu meru potrebno je dosta novca iz budžeta i zato radimo na preciznim proračunima kako bi pred donosiocima odluka mogli da zagovaramo jednu takvu meru ekonomske politike, kaže Jeftović. Prema posljednjim podacima Zavoda za statistiku za četvrti kvartal prošle godine evidentirano je 787.000 neaktivnih ekonomskih žena od 15. do 64. godine. One niti imaju, niti traže posao. Za isti taj period muškaraca je u tom statusu bilo polovina, 478.000. Obaveze oko dece i vođenja domaćinstva partneri bi trebalo ravnopravno da dele. I to ne može da bude samo obaveza žena. Zato se u Mame su zakon zalažu da je potrebno podizati svest o tome i zanemariti tradicionalni obrazac ponašanja, zbog čega su oni muškarci koji dele obaveze sa svojim partnerkama često stigmatizovani.